osoba albo nie, proszę, zajmę. Tam z kornera i on sobie robi offset. A nie wiem. To jest na tre neta tam liga. Nie liga, bo nie liga. Druga, prva C liga. Ne, pa pet kola samo. Ha ha ha.
baš li Zađite, bro. Šta je rekao?
Ajmo, Miljo!
Ja sam vidio, brate. Ja sam vidio pored ovog lipa. Ovo ne znam tamo. Ko je napravio penal? Nećeš izaći iz kave za ovo! Nije penal. Pa vidi ga, on je debil. On je debil. Pravo što je. Ono se ne ovdje ovdje. Ajmo, Miljane! Ispratni, Vanja! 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 Vanja!